Sada je već postala tradicija da vojska otvori kapije svojih kasarni i pokaže kako živi, šta radi i prikaže građanima, deci i omladini, naoružanje i opremu koju koristi. Rašanska kasarna Stefan Nemanja ugostila je sve one koji su želeli da se upoznaju sa njenim aktivnostima i naoružanjem koje je izloženo na njihovom poligonu. Kasarnu u Raški posjetili su i predstavnici lokalne vlasti, preduzeća, škola i verskih zajednica, a prisutan je bio i pomoćnik komandanta za podršku druge brigade kopnene vojske, potpukovnik Nenad Dražinac. Oficiri, podoficiri, vojnici, zdravo! Zdravo! Zadovoljstvo mi je da u ime zastupnika komandanta druge brigade kopnene vojske, pukovnika Kuzmanović Željka i svoje lično ime, mogu da pozdravim sve građane Raške okoline prisutne danas. Ovo je veličanstveni dan gdje ćete vidjeti jednu svakodnevicu nas vojnika. Ono što će vam prikazati je samo segment iz obuke. Pa da ja ne bih dužio, proglašavam otvorenom ovo aktivnost. Građani Raške i okolnih mesta sa pažnjom su pratili sadržaje koje su pripremili domaćini iz vojske, kao što su prikaz fizičke obuke i taktičko-tehnički zbor, a najveće interesovanje izazvala je atraktivna taktička vežba u kojoj su vojnici zapucali iz svog naoružanja koristeći manevarsku municiju. Akcija Otvoreni dan druge brigade kopnene vojske organizuje jednom godišnje. Prošle godine akciju smo organizovali u Požegi u 22. pešadijskom bataljonu, a danas smo evo ovdje u Raški u kasarni Stefan Nemanja gdje je smještena 21. pešadijski bataljon. Svi gosti koji su danas došli imali su prilike ovdje da vide znači, prikaz atraktivnih sadržaja obuke, također znači, tu su bili prikazani i naoružanje, vojna oprema kao i motorna vozila, a mogli su da obiđu i spomen sobu, koja, znači, spomen sobu i bogoslužbeni prostor. Što se tiče saradnje znači, u ovakvim akcijama sa lokalnom samoupravom, saradnje zaista na visokom nivou i uvek su vrata bila otvorene što se tiče njih i nas znači, za ovakve vidove saradnje. I također mogu reći da ovakve akcije dosta utiču na promovisanje vojnog poziva, što možemo potvrditi velikim odzivom dece za znači, vojnu gimnaziju i vojnu akademiju. A eto mogu da najavim da vrlo brzo će znači, biti akcije vojnih lekara na selu, tako da vidimo se tada. Neizostavni posjetioci na ovom skupu su bili i učenici osnovnih i srednjih škola. Svidjeli su mi se vojnici koji se pucaju. Šta si još imao prilike da vidiš? Pa imao sam prilike da vidim razne puške, razne snajperze. Šta se tebi najviše svidjelo danas? Meni se najviše sviđalo kako smo snajper gledali. E, ali bi volio da ti nekad obučeš u dogledno vreme uniformu? Da. Da postaneš profesionalni vojnik, oficir? Da. A odakle si? Tu iz Koritnika, ali živim sad ovdje u Rašci. Akcije kada su pucali sa puškama. Se malo uplašili? Pa jesam malo.